Otvoreno prvenstvo Paraćina u šahu za 2013. godinu počelo je odavanjem pošte minutom ćutanja nastradalim mladićima u Svojnovu. Sa propozicijama takmičenja učesnike je upoznao međunarodni sudija Saša Jeftić, predsjednik omladinskog šahovskog kluba Paraćin, koji je i organizator turnira. Prvenstvo je otvorio Dalibor Mitić, pomoćnik predsjednika opštine Paraćin, koji je učesnicima poželao sreću u nastupima i izrazio nadu da će šah postati još popularniji u Paraćinu. On je simbolično povukao i prvi potez na tabli, nakon čega je takmičenje počelo. Ovo je treća godina za redom kako je u Paraćinu obnovljena tradicija organizovanja otvorenog prvenstva grada koja je prekinuta 90. godina prošlog veka. Među učesnicima je i 6 FIDE majstora i 29 majstorskih kandidata. Ovom prilikom iz skoro cele Srbije učestvuje 110 takmičara. Turnir je maltene ogledno organizovan i primeren praksi koja je kod nas poznata i na organizacijama drugih turnira. On je otprilike jedna dopuna tradicije šahovske koju naš grad ima i ciljeva koji su postavljeni pred našim šahistima, posebno organizatorima šahovske igre. Raduje činjenica da se sve više dece okreće šahu, pa je i na ovom prvenstvu dosta mladih učesnika. Naša je želja da kako vreme odmiče, tako pojačavamo saradnju sa ostalim klubovima kojima također želimo dobre i organizacione i takmičarske rezultate. U prvom kolu prvenstva nije bilo većih iznenađenja, pa su glavni favoriti zabeležili sigurne pobede.